Izborna komisija Ruske federacije potvrdila je izborne rezultate prema kojim je vladajuća partija Jedinstvena Rusija osvojila 324 od ukupno 450 poslaničkih mesta u Dumi, mada su istraživanja javnog mnjenja sprovedena u proteklih nekoliko mjeseci pokazivala da ona gubi popularnost. Da li takvi pokazatelji govore i o rejtingu predsjednika Putina? Pitali smo Gorana Davidovića, vođu nacionalnog stroja. Putin jednostavno nema nikakvu konkurenciju i to će tako biti vjerojatno dok je živ. Jednostavno, tako, niko nije ne očekivao da će rejting nam opadne. Ako mu rejting pada, to su procenti do 5% i to je to. Tako da to apsolutno očekivano. Parlamentarni izbori u Rusiji su održani od 17. do 19. septembra. Izlaznost je bila 51,74%, a glasalo je više od 56,4 miliona ljudi. Ukupno 8 političkih stranaka, zajedno sa 5 nezavisnih kandidata, ušlo je u novi saziv parlamenta. Jedinstvena Rusija, partija koja podržava ruskog predsjednika Vladimira Putina, osigurala je 324 od ukupno 450 poslaničkih mesta. Komunistička partija će imati 57, Pravedna Rusija 27, Liberalno-demokratska partija 21 i Novi ljudi 13 poslanika. Vladajuća Jedinstvena Rusija je na izborima 2016. godine osvojila 343 poslanička mesta, što je 19 više u odnosu na posljednje izbore, ali po mišljenju Gorana Davidovića, to nije pokazatelj pada popularnosti aktuelnog predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina, za koga smatra da nema konkurenciju i da će biti doživotni predsjednik Rusije.